Srpska akademija nauke i umetnosti, ogranak u Nišu, grad Pirot, ugovorna okružna privredna komora Pirot, Fakultet za menadžment Zaječar i Univerzitet Metropoliten tradicionalno organizuju četvrtu međunarodnu naučnu konferenciju regionalni razvoj i prekogranična saradnja. U sklopu konferencije organizuje se i treća IT konferencija doba digitalne transformacije, u kojoj pored grada Pirot i ugovorne okružne privredne komore Pirot učestvuje i naučno-tehnološki park Niš. Zbog aktuelne situacije izazvane pandemijom koronavirusa, ove godine će se obe konferencije održati online, kaže predsjednik ugovorne okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić. To jeste internacionalna konferencija, 70 radova, tek ćemo poslije toga vidjeti, sada je vjerovatno će većina radova posmatrati prekograničnu saradnju i regionalni razvoj u odnosu na ovo što se dešava uticajem ekonomske krize izazvane pandemijom COVID-19. IT konferencija doba digitalne transformacije biće održana 4. decembra, a četvrta međunarodna naučna konferencija regionalni razvoj i prekogranična saradnja biće održana dan kasnije sa početkom u 11 sati. Jeste međunarodna, tema je jako interesantna, dobri su i predavači i naučni radnici koji su napravili radove, a mi treba sad posle toga, kao što i svake godine radimo, da napravimo sublimaciju svih tema i preporuka koje nam se daju. To je nešto što će posle toga kao komora da uradimo uz pomoć naših prijatelji koji to godinama rade, tako da ćemo imati neki rezime šta su naučnici ove godine preporučili za regionalni razvoj. Pandemija je pogodila ceo svet i sve strukture društva. Krizu posebno osjeća privreda. Kostić kaže da je pomoć države na početku epidemije bila jak vetar u leđa privrednicima, a i nove mere bi bile od velike koristi. Mi smo zajedno poslali jedan dopis Vladi Republike Srbije u kome se detaljno navode mere, poslali smo našim članicama da vide šta smo to predložili, detaljne mere u oblasti olakšanja poslovanja, smanjenja poreza i svega onoga što pogađa naročito ugostiteljstvo, a evo sad u zimskim periodima očekujemo da će biti udari na građevinarstvo koje je radilo, ali verovatno u sledećem periodu će biti smanjene aktivnosti. Tako da ja to očekujem, kao što ste videli u medijima, mere koje je Vlada Republike Srbije preduzela na početku pandemije i tokom ove godine su veoma dobro pozdravljene u međunarodnim krugovima, tako da ja očekujem da će reagovati zbog toga što situacija nije dobra. Ugovorna okružna privredna komora Pirot na usluzi je svim privrednicima kako bi lakše i operativnije komunicirali sa lokalnim i državnim strukturama.